Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za prvo ovonedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. I u narednih 30 minuta, kao i svakog radnog dana, govorimo o aktualnim temama i dešavanjima u Pirotu i opštinama okruga. Ono što je obeležilo minuli vikend, između ostalog, jesu i koncerti sekcija Doma kulture Pirot na početku ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta, dakle tradicionalni koncerti. Program ove ustanove kulture u okviru Pirotskog leta nastavlja se večera. Za nekih sat vremena u dvorani Doma kulture počinje koncert klasične muzike. Nastupaju pijanistkinja Jovana Dodić i sopran Marijana Davinić. Dakle, u 19.30 ulaz je besplatan. Na početku Hronike Vesti dana. Gradonačelnik Pirota učestvovao u radu monitoring Komisije Saveta Evrope u Istanbulu. Trening bezbedne vožnje za motocikliste i mopediste. Grad Pirot obeležava 140 godina od Berlinskog kongresa i završetka Prvog svetskog rata. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić boravio je u Istanbulu u sklopu rada monitoring Komisije Saveta Evrope. Njegovo učešće u radu komisije je od velike važnosti jer se razgovaralo o stanju demokratije u nekoliko zemalja Evrope na lokalnom nivou. Sastanku u Istanbulu prisustvovali su i predstavnici Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope. Naredni sastanak biće održan na jesen u Strasburu, rekao je za našu televiziju gradonačelnik Vasić. Ja sam član Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope, tačnije zamenik člana od 2016. godine na predlog stalne konferencije, a to imenuje inače vlada Srbije. Pošto zamenici, u ovom slučaju ja, služe da zamene članove kad su oni odsutni, ja do sada nisam imao prilike da učestvujem ni u radu Kongresa, ni u radu ovih monitori komiteta, ovo mi je bio prvi put i kao što sam rekao, to je jedno redovno zasedanje tog monitoring komiteta koji obrađuje teme pre svega vezane za pitanje lokalne demokratije u Evropi, priprema izveštaje za sam kongres, daje izveštaje monitoring misija za one zemlje gde je parlamentarna delegacija kongresa bila u toj zemlji i pravila izveštaje o lokalnoj demokratiji, daje izveštaje o izborima koji su pratili, na primjer, u nekoj zemlji kada se održavaju izbori, Savet Evrope prati te izbore, na primjer, u Srbiju prati od 2004. godine, koliko sam video u njihovim izveštajima, daje preporuke, deklaracije i rešava ili otvara debate po pitanjima pojedinačnim za koje se neki ljudi, gradonačelnici, članovi komiteta, neki nosioci institucija obraćaju Savetu Evrope, takođe po pitanju lokalne demokratije. Prema statističkim podacima, vozači motocikala i mopeda su među najugroženijim učesnicima u saobraćaju. Samo u 2017. godini života je u saobraćajnim nesrećama izgubilo 579 vozača dvotočkaša. Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije zato je pokrenula edukativne treninge za motocikliste i mopediste širom naše države. Pirot je 30. grad u kome se organizuje dvodnevni trening. Ovaj projekat podržali su grad Pirot i kompanija Tigar Tires. Grad Pirot u saradnji sa kompanijom Tigar Tires domaćin je dvodnevnog treninga bezbedne vožnje za motocikliste i mopediste. Reč je o projektu koji finansira i sprovodi na teritoriji čitave zemlje Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije. Trening se sastoji iz teoretskog dela, predavanja koje su održane u skupštinskoj sali i praktičnog dela vožnje na poligonu parkinga kompanije Tigar Tires. Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa asocijacijom za bezbednost motociklista sprovodi treninge bezbedne vožnje, odnosno ovo je samo nastavak započetih aktivnosti. Mi smo u prethodnom periodu imali i obišli preko 30 lokalnih samouprava gde je prešlo preko 400 polaznika. Ono što nije dobro, to je što je po našim analizama i statistikama u 98% slučajeva bila takozvana samoobuka.
Cilj projekta je da se unaprede znanja, stavovi i veštine neophodne za bezbedno učestvovanje u saobraćaju, jer je statistika za Srbiju katastrofalna. Imajući u vidu da je svaka deveta nezgoda sa smrtnim ishodom u Srbiji. Mi smo prošle godine izgubili 579 ljudi u Srbiji. Dakle, Srbija nije Tajland, nije Tajvan, nije Kina da može sebi da dozvoli ovoliki odliv ljudi u saobraćajnim nezgodama. Dakle, saobraćajne nezgode su definitivno na trećem mestu po smrtnosti u Srbiji i najčešće nam odlazi ono najvrednije, a to su mladi od 18. do 30. godine. Grad Pirot podržava sve projekte koji imaju za cilj da unaprede bezbednost građana u saobraćaju. Za razliku od ostatka Srbije, statistika za grad Pirot je nešto povoljnija. Naša statistika je za razliku od drugih lokalnih samouprava prilično dobra i ova se aktivnost kod nas konkretno u Pirotu sprovodi pre svega iz preventivnih razloga, jer statistika kaže da je položaj motociklista dobar, da se u velikom procentu nose kacige, nosi se zaštitna oprema, ali je prepoznato veliko povećanje broja skutera i mopeda, gde su to uglavnom mladi vozači srednjoškolci koji su skloni nebezbednom ponašanju. Tiger Tires je u skladu sa misijom da bude društveno odgovorna kompanija podržao i ovaj projekat. Tiger Tires kroz svoj projekat Growing Together ili Napredujemo zajedno je prepoznao tri veoma bitne vrednosti za nas, a to je prvenstveno bezbednost ljudi, zatim obrazovanje i zdravstvo. Što se bezbednosti ljudi tiče, to je akcenat ne samo na naše zaposlene, ne samo na izvođače rada u kompaniji Tiger Tires, nego na sve ljude koji se na neki način imaju, da kažem uslovno rečeno, kontakt sa Tiger Tiresom ili su naši sugrađani. Fabrika dvotočkaša kompanije Tiger Tires jedan je od lidera u proizvodnji kvalitetnih i bezbednih guma za dvotočkaše. Naše gume voze i prepoznate su pre svega u Evropi preko 40 najrenomiranijih skuter i moto modela nose naše gume. Naša guma City Grip ima izuzetno dobro držanje na mokrom, tako da je s aspekta bezbednosti prva liga, što bi rekli. Takođe, u toku industrializacije sve naše gume prolaze veoma restriktivne testove bezbednosti, tako da pre nego što guma i bude na tržištu, Michelin garantujemo i mi garantujemo da su gume izuzetno bezbedne. Danas obuku prošli motociklisti. Drugi dan treninga bezbedne vožnje u organizaciji Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije, grada Pirota i kompanije Tiger Tires namenjen je učesnicima u saobraćaju koji voze mopede i skutere. Vreme je za gošću današnjeg izdanja Hronike Pirotskog okruga na dlanu, predsjednica Udruženja građana Ternipe Radmila Nešić. Dobar dan i hvala vam na vremenu. Dobar dan. Govorimo o projektu Korak do posla koji se već realizuje, ali je predviđen i nastavak ovog projekta. Ajde da krenemo od početka. Kako ste zadovoljni dosadašnjom realizacijom projekta u Pirotu? Evo, projekat se realizuje od avgusta 2017. što govori da imamo još mjesec dana do kraja s obzirom da je vremenski period realizacije godinu dana. Ovo je pilot projekat, cilj je povećanje zapošljivosti mladih Roma i Romkinja u Pirotu i deo je jednog velikog projekta Znanjem do posla koji se realizuje na nacionalnom nivou, pet gradova, pilot gradova. Na naše veliko zadovoljstvo Pirot je jedan od tih gradova i tu se sprovode također programi povećanja zapošljivosti mladih. U septembru, znači u avgustu smo krenuli sa prosto informisanjem potencijalnih korisnica projekta, jer smo mi prosto stavili fokus da ciljna grupa budu mlade Romkinje do 35 godina koje imaju osnovnu školu ili su bez osnovne škole. Zato što smo smatrali da je to jedna trostruko diskriminisana grupa i da prosto nemaju nikakvog učešća i nemaju nikakvih šansi na tržištu rada, tako da smo kroz ovaj projekat vidjeli mogućnost upravo za te mlade žene koje su inače naše korisnice drugih nekih programa. 23 Romkinje su se obučavale tokom ovih prethodnih meseci za različite poslove. Za koje poslove su bile realizovane obuke? Imali smo 7 praktikantkinja u javnom preduzeću Komunalac u sektoru gradskog zelenela, tako da su one savladale
ovo sve veštine, znanja i kompetencije. Kao što ste mogli da vidite, naš grad je veoma lep i jedan deo toga jeste je rad naših praktikantkinja. Pet su bile za obuku gerontodomaćice u Crvenom krstu, pet praktikantkinja u poslastičari Rafaelo i šest u kozmetičkom salonu Luminica. Tako da, eto vidite, da, raznovrsne obuke. Kako ste zadovoljni odzivom Romkinja u Pirotu i njihovim interesovanjem za ove obuke? Pa, na samom početku smo imali informativne sesije, s obzirom da su to žene koje dolaze takođe iz osetljivih socijalno, iz porodica koje su prosto onako, nisu ekonomski toliko stabilne, uglavnom su korisnice materijalne pomoći. Naš partner je tu bio Centar za socijalni rad, tako da smo i tamo imali nekoliko infosesija. Putem naših volontera, kanala, društvenih mreža, žene su bile ovo prosto upoznate sa projektom i 40 pa i više njih je prošlo jednu selekciju, odnosno od strane stručnog saradnika iz partnerske organizacije Osveženje, prošli su jednu procenu kompetencije. Sljedeća faza je bila razgovor opet sa jednim timom koji je činili su predstavnice našeg udruženja, partnerskog udruženja Osveženje, i razgovarali smo sa njima, razgovarali smo sa porodicama i one koje su bile spremne da se uključe, znale su koje su i njihove obaveze, koje su odgovornosti, tako da nijedna nije odustala, nemamo osipanja. Bilo je tu situacija prosto zato što sve oni imaju malu decu, tako da jedini problem koji je izašao iz celog projekta, razlog koje žene nisu mogle da se uključi i žene koje su malo izostajale sa obuka jeste čuvanje dece. Prosto to je da, nešto ali, kao problem. Ali su sve su zapravo završile obuku. Uspešno i uskoro se očekuje dodela sertifikata. Tako sada je. Ste pomenuli Udruženje Osveženje, ono je partner vašem udruženju na ovom projektu i projekat realizujete uz podršku tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva vlade Srbije, takozvanog SIPRO tima, je li tako? Podrška je od strane švajcarske vlade i vlade Republike Srbije. Projekat, nosilac projekta na nacionalnom nivou je IP Consult. Evropska unija finansira, znači to su sredstva koja prosto se koriste ovo i kroz druge fondove, zato pominjete SIPRO tim, zato je tu bila jedna komponenta koja je takođe bila namenjena za zapošljivosti mladih. Kažem, saradnja švajcarske vlade i vlade Republike Srbije je jedan veliki program koji ima nekoliko komponenata i nekoliko poziva. Ovaj naš poziv na kome smo mi dobili projekat je E2E, veliki projekat, tako se prepoznaje u Srbiji. Tako da, kažem, donatori su i naši, ali i Švajcarska i Evropska unija. Da, eto još jedan primjer koliko znače ovakve saradnje, pre svega i za stanovništvo na lokalnom nivou u našoj državi. Sada se planira nastavak projekta i upravo za taj nastavak projekta koji će biti u septembru vezane su i radionice, odnosno prva koja će biti održana sutra. Tako je. U stvari ovo je sad i poslednja faza u okviru projekta, tako smo i planirali da prosto ono sve što smo ostvarili, probleme na koje smo naišli, prepreke, neke naučene lekcije prosto ostavimo za kraj i da ovo posle poslodavcima ponudimo neki model koji je pilotirao. Kažem, svi smo bili pioniri u ovome i naše udruženje, udruženje Osveženje, i mi smo kroz ceo projekat prosto rasli i jačali naše kapacitete. Tako da ovo smo dosta toga naučili, stvorili neke mehanizme, procena, praćenja, i naredna faza će biti takva, znači bit će raspisan konkurs koliko smo informisani u julu. I drugačije od onoga što je bilo sada jeste da mi nećemo tražiti poslodavce, nego će poslodavci ovo koji su spremni da ponude stručnu praksu, da se prosto jave brokerskoj kući, odnosno Job Info centru,
to je ovo centar prosto koji radi na zapošljivosti mladih i sve informacije u vezi projekta, u vezi uključivanja poslodavaca, a i svi mladi koji su zainteresovani, znači nevezano i većinsko stanovništvo i romsko stanovništvo, prosto treba da budu deo baze Job Info centra i da prosto imaju mogućnosti da dobiju sve usluge koji taj centar nudi. Mi smo samo posrednici centru prosto da mladi iz osjetljivih grupa dođu do njih. Da. Dakle, radionica koja će biti održana sutra namenjena je zapravo budućim potencijalnim poslodavcima. Tako je. Poslodavci, ovo, kao što sam rekla, mogli ste da vidite, imali smo mi 4 poslodavaca i to su bili direktni korisnici, znači pored naših praktikantkinja, to su bili te 4 firme. Međutim, pored toga su bili još uključene, još poslodavaca firme koji su indirektno bili uključeni. Jer prosto kroz ovaj poziv je bila subvencija gdje su poslodavci mogli da nabave potreban materijal za potrebe rada praktikantkinja. Tako da možete da zamislite kad je neka nabavka potrebna, da li je to bilo Crvenom krstu ili javnom preduzeću Komunalac ili kozmetičkom salonu ili poslastičarska radnja Rafaelo. Znači, to su set onih potreba, materijala, tako da oko nas je bilo uključeno još, možda još 10-15 sa strane indirektnih poslodavaca. A poslodavci čiji predstavnici budu sutra na radionici moći će da se informišu i konkretno o programima i fondovima. Dobit će sve informacije o projektu, o subvencijama, o načinu rada i prosto o onim rezultatima koje su naše praktikantkinje ostvarili. Prenećemo im uteske naših poslodavaca. Radionice su nazvane antidiskriminatorne jer mi prosto želimo da razbijemo diskriminaciju samim tim što prikazujemo primjere dobre prakse gdje su poslodavci zadovoljni radom naših praktikantkinja. Ja mogu sa pravom da kažem, kada sam razgovarala sa direktorom javnog preduzeća Komunalac, mentori koji su bili tamo, oni su prosto presrećni i praktikantkinje su im bile od velike pomoći. Prosto zabrana zapošljavanja ne dozvoljava ovo zapošljavanje kadrova, a preko potrebne su. Tako da, eto, možda sada neće, ali kada dođe da prekine zabrana zapošljavanja, ja se nadam da će te praktikantkinje imati prioritet, jer prosto su ostavile utisak. I svakako su ove radionice još jedan način da se stane na put i da se smanji diskriminacija kao problem. Ukoliko počinje radionica sutra? Mi sutra imamo 3 radionice, već smo održali jednu sa nevladinim organizacijama, jer i nevladine organizacije su te koje prosto kroz javne radove, kroz različite programe zapošljavaju romsku nacionalnu manjinu. Sutra su radionice od 11, 12 i 15 i pola 2, tako da imamo javna preduzeća, institucije, mediji, škole, jer u ovom programu su bile uključeni škole, tako da uvezivanje privrednog, privatnog sektora, nevladinog sektora, to je u stvari nešto na čemu donatori žele da rade. Način dualnog obrazovanja, praktična nastava, teorijska nastava, škola, firma, nevladine organizacije, povezivanje svih tih aktera prosto dovodi do nekog rezultata. Tako da, eto, model švajcarske i nemačke prenosimo i u Pirot. Da, kroz ovu saradnju, radionicu u svečanoj sali gradske uprave Pirot, je li tako? Hvala mnogo na ovom gostovanju i govorit ćemo još o ovom projektu. Eto, kada bude dodela sertifikata, neka to bude naredna prilika za viđanje. Hvala. Hvala. A Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje obuke za rad u IT sektoru, Java programiranje, izrada web aplikacija, PHP i net programiranje i druge obuke. Služba je svoje programe obuka uskladila sa potrebama tržišta rada, navodi se u saopštenju. Specijalističke informatičke obuke biće realizovane u 10 gradova širom Srbije. U prvi ciklus obuka, koji počinje u septembru, biće uključeno 775 polaznika. Prijave su od 9. do 22. jula na sajtu itobuke.rs.
Uslov je da su kandidati na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje, da imaju završenu najmanje četvorogodišnju srednju školu, sklonosti za informatičko programiranje, da poznaju rad na računaru i da najmanje imaju nivo A2 znanja engleskog jezika. Carinici su u saradnji sa policijom na Gradini sprečili krijumčarenje više od kilograma zlatnog nakita i 43.000 neprijavljenih evra, saopšteno je iz Uprave carine. Nakit je pronađen prilikom kontrole automobila kojim je putovala četvoročlana porodica, svi državljani Belgije turskog porekla, među ličnim stvarima i u prtljagu putnice. Vrednost nakita je gotovo 3,5 miliona dinara. Neprijavljeni evri pronađeni su kod dvojice nemačkih državljana turskog porekla. Vraćen im je dozvoljeni iznos od po 10.000 evra, dok je ostatak od 43.000 evra zadržan do okončanja prekršajnog postupka. Jedna informacija koju smo dobili pred sam početak emisije. 78-godišnji Sreten Ilić iz naselja Đeram nestao je juče posle odlaska u vinograd u mestu Donji Prčevac ka selu Berilovac. Prema pojedinim informacijama, Ilić se navodno iz vinograda uputio ka livadama u pravcu 4. kilometra kako bi nabrao pečurke. Od tada mu se gubi svaki trag. Porodica je obavestila policiju i mole građane da ukoliko neko ima bilo kakve informacije o Iliću, o tome obavesti policiju. U nastavku o temama iz kulture i obrazovanja. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost iz Pirota je među 6 škola u Srbiji koje će dobiti pomoć Fondacije Ana i Vlade Divac za uređenje prostorije za trening životnih veština za decu sa smetnjama u razvoju. U okviru konkursa Da rastemo srećni koji su realizovali Fondacija Ana i Vlade Divac i NCR Fondacija, izabrano je 6 škola za decu sa smetnjama u razvoju koje će dobiti bolje uslove za obrazovanje. Ono što smo mi tražili kroz projekat i kroz donaciju za opremanje škole, to je opremanje jedne prostorije, učionice za trening životnih veština. S obzirom da mi imamo učenike koji imaju ozbiljne smetnje, višestruke smetnje i da nam je pre svega, pored sticanja znanja, glavni cilj osamostaljivanje učenika za njihov kasni budući život, pre svega osamostaljivanje za vođenje brige o sebi, isplanirali smo da tražimo od Fondacije Vlade Divac opremanje jedne učionice kuhinjskim nameštajem, znači celokupna kuhinja sa kuhinjskim priborom, sa frižiderom, šporetom, da bi učenici u toku nastave kroz slobodne aktivnosti, kroz neke druge oblike van nastavnih aktivnosti imali prilike da se uče osnovnim životnim veštinama. Pored škole u Pirotu, biće opremljene i škole u Somboru, Nišu, Sremskoj Mitrovici, Rakovici i Kikindi. Za opremanje i rekonstrukciju svih 6 škola biće uloženo 4,2 miliona dinara, a planirano je i da radovi budu gotovi do početka naredne školske godine. Dobili su sve potrebne informacije, pre svega koliko roditeljima znači naša škola i koliko je to velika podrška porodici i deci sa smetnjama u razvoju. I kad su bili u školi, znači baš su bili zatečeni i izuzetno su bili zadovoljni kad su videli šta sve škola radi. Znači da nije to samo škola koja se bavi obrazovanjem i vaspitanjem učenika sa smetnjama u razvoju, nego da imamo širok spektar aktivnosti i ono što sam takođe istakla, mi smo 7 godina radili volonterski podršku na teritoriji grada. Znači svoj deci i učenicima na teritoriji grada i šire, mi smo apsolutno volonterski pružali podršku. To je ogroman broj sati koji su nastavnici naše škole odradili u periodu 2010. do 2015-16. godine. U cilju promocije inkluzije i zabrane diskriminacije dece sa smetnjama u razvoju u opštinama u kojima se nalaze izabrane škole, biće organizovani porodični dani i kroz različite sportske, kulturne i društvene aktivnosti posvećene porodici i roditeljima i uz aktivno učešće i volontersku podršku zaposlenih iz kompanije NCR Srbija. Fondacija Ana i Vlade Divac sa partnerima već 11 godina radi na obezbeđivanju uslova za kvalitetno odrastanje i obrazovanje. Do sada je obnovljeno više od 70 vrtića i škola, a oko 20.000 dece dobilo je bolje uslove za obrazovanje i odrastanje.
Povodom obeležavanja 140 godina od Berlinskog kongresa nezavisnosti Srbije i pripajanja Pirota Kneževini Srbiji organizuju se brojne aktivnosti. Udruženje istoričara Pirota sutra organizuje predavanje pod nazivom Pirot i Berlinski kongres – pogled iz 21. veka. Povodom obeležavanja ovih značajnih datuma danas je održana konferencija na kojoj su govorili gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i zamenik predsjednika Skupštine grada Pirota i član odbora za obeležavanje pomenutih godišnjica Vladica Tošić, kao i predsjednik Udruženja istoričara Pirota Davor Lazarević. Povodom obeležavanja 140. godišnjice od Berlinskog kongresa i 100. godina od završetka Prvog svetskog rata, grad Pirot priprema nekoliko značajnih manifestacija. Pre javno predavanje u biblioteci, održat će ga Davor Lazarević i Predrag Vidanović. U toku septembra, dakle 15.9. kada je datum probijanja Solunskog fronta, ćemo imati sa Francuskim institutom i ambasadom Francuske u sali Skupštine grada ceremoniju polaganje venaca, obraćanje državnih zvaničnika, obraćanje ambasadora Francuske, jedna takođe prigodna manifestacija i predavanje. U toku septembra i oktobra smo se dogovorili da u svim osnovnim i srednjim školama, počeoši od prvog razreda osnovne škole do četvrtog razreda srednje škole, se napravi jedan čas istorije. Tamo negde krajem septembra, 21. septembra, obično imamo polaganje venaca na grčkom i srpskom vojničkom groblju. To je organizacija zajedno sa grčkom ambasadom. U toku oktobra meseca, orijentacioni datum je od 3. do 5. će se organizovati zajedno sa našim istorijskim arhivom i galerijom jedna izložba koju će pre svega materijal za tu izložbu daće Francuski institut i ambasada Francuske. Pošto znamo iz istorije da je tog 13. oktobra prvi, da kažemo, slobodice koji su ušli u Pirot jesu upravo Francuzi. Predavanje Pirot i Berlinski kongres pogled iz 21. veka će biti održano sutra u čitaonici Narodne biblioteke sa početkom u 19 sati. O temi će govoriti istoričari Davor Lazarević i Predrag M. Vidanović. Dan kada je na 10. sednici Berlinskog kongresa koji je počeo 13. jula po novom kalendaru, odnosno 1. jula 1878. po starom, prvi put zvanično u javnosti izašla odluka da je Kongres doneo rešenje kojim se Srbija proglašava nezavisnom državom i rešenje o pripajanju 4 okruga, Pirotski, Niški, Toplički i Vranjski. To su tada prvi put srpske novine objavile pod datumom 19. jun, s obzirom da je tada u opticaju stari kalendar, po novom kalendaru to je 2. jul, koji slobodno možemo smatrati danom kada je Srbija eto proglašena nezavisnom državom, prvi put posle srednjeg veka i ropstva pod Turcima. Povodom značajnih datuma u srpskoj istoriji, grad Pirot organizuje manifestaciju u saradnji sa relevantnim institucijama. Grad Pirot organizuje u saradnji sa Beogradskim univerzitetom, sa Filozofskim fakultetom iz Beograda, Filozofskim fakultetom iz Novog Sada, Filozofskim fakultetom iz Niša. Srpska akademija nauka i umetnosti je također dala, dakle, podršku ovom naučnom skupu, Institut za savremenu istoriju i Balkanološki institut. Učesnici naučnog skupa bit će eminentni, dakle, profesori sa ovih univerziteta, odnosno Niškog, Novosadskog i Beogradskog univerziteta. I reč je pre svega i o mladim, novim, dakle, istoričarima, gde ćemo čuti nova istorijska saznanja i nove poglede na značaj Berlinskog kongresa, završetak Prvog svetskog rata iz različitih društveno-ekonomskih i političkih aspekta. Kruna svega će biti naučni skup pod nazivom Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja, koji će biti održan 12. i 13. oktobra ove godine u Pirotu. Sve ustanove kulture, pojedinci i nevladine udruženja koji se bave kulturom i kulturnim nasleđem mogu da apliciraju kod Ministarstva kulture i informisanja za dobijanje oznake Evropske godine kulturnog nasleđa. Ova oznaka ne samo što označava instituciju koja se brine o kulturnoj baštini, već će sa njom moći da se konkuriše za finansijsku pomoć Evropske unije kroz program Kreativna Evropa. Sledi prilog kolega iz televizije Zona Plus.
Od kako je 2018. godina proglašena Evropskom godinom kulturnog nasljeđa, Niški EU Infokutak odmah se uključio u promovisanje kulture Niša nizom aktivnosti. U sve je uključio i Nišlije. Već od februara do danas 25 različitih događaja kroz koje smo naše sugrađane, na primjer, vodili u šetnju značajnim kulturno-istorijskim lokalitetima gde su oni u stručno vođenje dobili informacije o tome, o istorijatu i o tome šta zapravo ta mesta znače. Iako nije deo Evropske unije i Srbija je pozvana da se uključi u promovisanje kulture i kulturnog nasljeđa. U Ministarstvu kulture u toku je apliciranje za oznaku koja ukazuje na to koja institucija brine o očuvanju kulturnog nasljeđa i istorijske baštine, ali ne samo to. On ima priliku i da dobije finansijsku pomoć, pre svega od Evropske unije, kroz program Kreativna Evropa, gde postoje posebne finansijske linije za projekte u kojima se podržava očuvanje kulturnog nasljeđa. Kriterijumi nisu preterano strogi. Ne samo konzervacija, kao što smo do sad navikli, znači već na koji način građani čuvaju nasljeđe, zatim inovativnost, na koji način recimo nasljeđe utiče na savremene tendencije u kulturi i umetnosti, istraživački projekti, izložbe, festivali koji promovišu kulturno nasljeđe. Pod sloganom Naše nasljeđe, gde prošlost susreće budućnost, počela je Evropska godina kulturnog nasljeđa. Tokom 2018. godine širom Evrope biće organizovani mnogobrojni događaji i manifestacije i pokrenuta serija inicijativa čiji je cilj da ohrabri građane da otkriju kulturno nasljeđe svojih gradova, regiona, zemalja i Evrope. Festival staroplaninske hrane u selu Temska ove godine biće održan 14. jula. I ove godine učesnici će se takmičiti u kategorijama staroplaninska trpeza, staroplaninski specijalitet i staroplaninski kotlić. Manifestacija počinje u 18 sati. Prijavljivanje takmičara je do 5. jula na brojeve telefona 064 9062 133 i 064 12 15884, kao i na broj telefona 320 838. Organizatori manifestacije su Savet mesne zajednice Temska, Udruženje Temštanka, Grad Pirot i Turistička organizacija Pirot. Ovo je 9. festival staroplaninske hrane koji se održava u selu Temska. Fudbalska sezona 2017-2018. na teritoriji Pirotskog okruga na takozvanim malim terenima završena je u subotu revijalnom utakmicom u Velikom selu u kojoj su se sastali prvaci okružne i opštinske fudbalske lige, Jedinstvo iz Pirota i Sloga iz Velikog sela. Domaći tim je iznenadio favorite i pobedio sa 3:1. Fudbalska sezona na takozvanim malim terenima u Pirotskom okrugu završena je u subotu tradicionalnom utakmicom u kojoj su se u Velikom selu sastali prvaci okružne i opštinske lige, Jedinstvo iz Pirota i Sloga iz Velikog sela. U predigri su se sastali prvaci dve grupe omladinsko-kadetske lige Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, Tanas Korajić i Dragoš. U izuzetno neizvesnoj utakmici mladi futboleri Tanas Korajića pobedili su sa 2:1 i osvojili titulu prvaka za sezonu 2017-2018. Junak pobede bio je dvostruki strelac Petrović. U utakmici koju neki nazivaju Super Kup Pirota, Sloga je iznenadila favorizovane Novomalci i sasvim zasluženo pobedila novog starog zonaša sa 3:1. Futboleri Sloge mnogo ozbiljnije su shvatili meč, a opravdanje za Jedinstvo ne sme da bude ni to što su bili nekompletni. Golove za domaćina ove utakmice postigli su Manić 2 i Jotić, a za Jedinstvo Pešić. Pehare je ekipama uručio Svetomir Đorđević, sekretar Saveza. Posle utakmicu u Seoskom domu kulture upriličena i lepa svečanost. Sve čestitke za organizaciju zaslužuju Savet mesne zajednice Velikog sela na čelu sa predsednicom Miljanom Đorđević i Fudbalski klub Sloga. I to bi bilo sve u današnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Želim vam prijatno večer.